Bye.
Będziemy jak. Come on.
Pronto, se... Yeah.
se oni znaju i na pamet, tu je bo. Kak je visoko skočio. Thank you.
jadno. Skoro. Dio reket u igrač, dio je skok, nema, ništa ne znači. Gleda reket prazan. Nikoga pod košem visokoga. Ispod, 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 ispod,
kužim, jebo. Kaj te radi? Inče može pogoditi nešto. Pa da. Da nema nešto. Čemu ti? Bravo. Thank you.
Čupo tu loptu, halo! On je uhvati, vrati nazad da bi išao. Njemu su kroje. U stvari kameru samo.
Da. Thank you.
čvrstog materijala građana. Četiri. A neće 22. Thank you.
ukrali ste nam brdo toga, ajde. Ajmo brže! Ajmo sad. Opet rani skok. Tricu odmi još ta trena. Da, a to je trica bilo, da. Sa sirenom. Sigurno smo vidjeti koliko će ga držati u sezonu, pa kada vidio da ne bude, njega nema.